Godišnjim programom zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada Novog Sada za 2022. predviđena je kontrola plodnosti zemljišta. Grad će ovaj projekat realizovati u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom službom Poljoprivredna stanica DOO Novi Sad, s kojim je danas potpisan ugovor. Vrednost projekta je 8 miliona dinara, a sredstva su obezbeđena od zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta, rekao je član Gradskog veća za privredu Milorad Radojević. Prema rečima direktora Poljoprivredne stanice Vladimira Mihića, realizacija programa kontrole kvaliteta poljoprivrednog zemljišta obuhvatit će uzorkovanje i ispitivanje tla na osnovna hemijska svojstva, kao i preporuku za upotrebu mineralnih i organskih đubriva za naredni period, dodavši da su optimalna količina i vrsta đubriva glavni faktor u postizanju visokih i stabilnih prinosa, kao i visokih ekonomskih efekata. Ugovorom je regulisana usluga vršenja kontrole plodnosti zemljišta, kojim je predviđeno da se uzorkovanje i analiza plodnosti vrši na poljoprivrednom zemljištu čiji su korisnici fizička lica u katastarskim opštinama Kać, Kovilj, Futog, Kisač i Stepanovićevo. Ovim projektom predviđena je analiza 2000 uzoraka, a rok za završetak je 31. decembar naredne godine.